svim posetiocima sajma privrede i štanda opštine Paraćin, odnosno Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, dostupni su promo materijali u pisanom i video obliku na kojima je predstavljen privredni potencijal opštine. Ove godine promovišemo našu industrijsku zonu u okviru sajamske manifestacije sa udruženjem, opštim udruženjem preduzetnika. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj organizuje 100, okrugli 100, gde će sa nazivom podrška našim privrednicima, gde će predstavnici nacionalnih institucija predstaviti svoje programe podrške privrednicima sa teritorije opštine Paraćin. Tu će biti predstavnici NALED-a, SIEP-e, Agencije za mali i srednje preduzeće iz Beograda i Nacionalne službe za zapošljavanje iz Jagodine. Privrednici će imati priliku da na ovom okruglom stolu od predstavnika eminentnih nacionalnih institucija čuju šta država može da učini za lokalnu privredu. Okrugli sto će početi u 11 sati u sali Paraćinskog opštinskog suda.